da ima i naravno da se pripremaju i naravno da se povlače. Pa sada 40 milijuna kuna će se povući iz Fonda solidarnosti. Fonda solidarnosti zašto? Zato što je dio vodoopskrbne mreže, a da se može dokazati, jer to nije lako dokazati, isto tako oštećen bio u potresu. Znači nije lako dokazati da je vodoopskrbna mreža oštećena u potresu, zato smo angažirali fakultete, znači sve moguće institucije, međutim ono što se moglo dokazati će se i povući i iz Fonda solidarnosti, koji isto tako je Europski fond. Druge stvari iz NPO-a, treće stvari iz ovog projekta Zagreb, koji nije jedan projekt, nego 27 projekata. I moram vas pitati, imali smo sinoć u dnevniku ovu priču iz Sesveta gdje se čista voda pušta da bi pritisak bio manji, je li to način kako se Zagrebački vodovod rješava? Pa nije, ali imajte na umu da pod zemljom tako curi i curi 50% vode. Znači 50% vode iscuri iz cijevi. Mi trošimo, znači slušam sada izjavu, znači samo malo, slušam izjave ministra gospodarstva. Znači kao prvo, radi se o Vijeću za vodne usluge koje i sami oni kažu da je neovisno tijelo. Meni je neobično da odluke neovisnog Vijeća za vodne usluge komunicira ministar gospodarstva. Znači to je prva stvar. Druga stvar. Govori se o subvencijama električne energije gradu Zagrebu. Pa nije samo gradu Zagrebu subvencionirana električna energija, nego svim gradovima. Uključujući Split, uključujući Osijek, uključujući Rijeku, svim gradovima. Druga stvar. Ta električna energija odlazi na pumpanje vode u cijevima od koje pola iscuri van. Pa valjda treba nešto napraviti da se ta vodoopskrbna mreža modernizira, tako da ne trošimo bez veze električnu energiju koju trenutno vlada subvencionira kako ona ne bi skočila gore. I to je ono što mi radimo i to je ono što ćemo raditi. A kažem, ovo je proceduralna greška, međutim ovako veliko bitne stvari meni neshvatljiva i meni potpuno neprihvatljiva. Jasno i glasno.